أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dobrodošli u novi video. Ponedjeljkom pišemo i učimo. Danas ćemo se družiti sa prvim ajetom iz sure An-Nahl, 267. stranica. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Napisali smo slovo sa dvije tačke iznad T, bravo, sa kosom crtom iznad T. Popravit ćemo malo ovu kosu crtu, pokušat ćemo. T, tako je. Poslije ovog T dolazi slovo J, koje na sebi ima jedan umanjeni elif ili zarez. Pa zbog ovoga, ovo T čitamo ta, eta. A na sve to ovdje će doći i jedna valovita linija koja kaže da ovo ta traje 4 dužine. Eta. Ponovo, ono što smo naučili u prvoj lekciji u Sufari. Bravo. Slovo M, odlično. Sa sukunom slovo M ostaće samo M. Pročitamo ovo dvoje. M. Slovo R, bravo. Ru. M, ru. Znak za spajanje ne čitamo, ali nam on daje znak da ćemo spajati ovu riječ sa sljedećom riječju. A nadam se da smo sljedeću riječ već dobro naučili i zapamtili, te ćemo je i pisati odmah čitavu. Radi se o riječi Allah, ali naglašavamo da ovaj znak ne čitamo ovdje jer je u sredini ajeta, nego ovu riječ Allah spajamo sa ovom riječju emru, dakle emrullahi. Neki polaznici uče emru Allahi, to je pogrešno. Emrullahi. Dakle, ovaj znak se u ovom slučaju ne čita. Slovo F, fe, slovo L, le. Na ovo slovo le dođe ova linija, pa to bude la, fela, fela. Slovo koje smo danas imali, dvije tačke iznad,
te, 1, 2, 3. Slovo sa 3 zubića, s, ili kao valovi na moru, engleski sea, 3 zubića, slovo s. Ovo slovo s će dobiti sukun, pa je to s. Tes. Ponovo 2 tačke iznad, te. A zatim nam dođe slovo koje smo naučili u posljednjoj lekciji u Sufari, to je slovo ajn. Kada na njega stavimo sukun, on se čita kao pola glasa r, ali utiče na to da prethodno te čitamo ta, ta, pa je ovo tes, ta. Bravo za one koji su rekli h, ali kada stavimo tačku ispod, bit će dž. Crta ispod, dži. Tes, ta, dži. Slovo l, bravo. Lu. Dodamo mu slovo v koje nema ništa. Lu. Tes, ta, dži, lu. Još jedno slovo h. Hu. Tes, ta, dži, lu, hu. Dakle, ovo je sve jedna riječ. I čitamo je ovako na slogove. Tes, ta, dži, lu, hu. Ovdje kod ovog hu će doći jedno umanjeno slovo dž, koje kaže da je ovdje dozvoljeno napraviti pauzu u učenju, pa ćemo proučiti tes, ta, dži, lu, h. Dakle, nećemo čitati ovo u, jer imamo znak za stajanje, pa će biti h samo. Nastavljamo dalje. Ponovo sa 3 zubića nastavljamo, a to nam je slovo, bravo, s. Su. Jedna tačka ispod, b. Su. B. Sub. Sub. Slovo h, na kojem je uvijek h. Sub h. Dodamo jedan zarez, jedan umanjeni elif. Sub ha. Tačka jedna iznad, ne. Subhane. I slovo koje smo imali kod riječi Allah na kraju, slovo h, bravo, hu. Subhane hu. Hu. Poslije ovog hu imamo jedno umanjeno slovo v, nema na njemu ništa, pa je ovo subhane hu. Dakle, ovo ćemo hu zbog ovog umanjenog v, kad god ono dođe uvijek produžavati. Subhane hu. Ja ću preći u novi red. Slovo v, ve. Slovo sa 2 tačke iznad, već smo ga imali nekoliko puta. Te. Te. A zatim ponovo ajn, kojeg smo imali u ovoj ovdje riječi.
Samo sada ajn dobija kosu crtu iznad i to je a. Kad dođe ovdje jedan umanjeni elif, a, we, te, a, slovo l, le, we, te, a, le. A ovo le nastavlja dolje slovo j, nema ništa osim umanjenog elifa, zareza, pa se j ne čita, nego ono utiče da ovo le bude la. Ve ta'ala. Idemo dalje. Imamo ponovo ajn, samo sada ajn na početku riječi, sa kosom crtom gore, a, a, me, amme. Bravo, ko je to pročitao? A šta će se desiti sa ove riječi amme kada dodamo ovaj znak? Amma. Bravo za sve one koji su to znali. Idemo dalje. Imali smo nekoliko puta dvije tačke iznad, a sada imamo dvije tačke ispod. To je slovo j. Odlično. Ju. Bravo. Također već nekoliko puta smo imali tri zubića. To je slovo s. Bravo. Ali kada na to slovo s dodamo tri tačke, onda će to biti š. Odlično. Pa je ovdje na ovom š ćemo napisati jedan sukun. Juš. Ri. Slovo ri. Bravo. Zatim pišemo slovo k. Bravo. I ovo je ku. A ovo ku će postati ku, jer je došlo slovo v bez ikakvog znaka. Kad dođu slova koja nemaju nikakvog znaka, preko njih kratke vokale ku produžavamo i isto tako e, samo što e, dakle postaje a. Juš, ri, ku i posljednje slovo u ovom ajetu ne. Juš, ri, ku, ne. Rekli smo da je ovo posljednje slovo u ajetu, što znači da smo ovdje završili ovaj ajet. Broj 1 iz sure En-Nahl, pčela, na 267. stranici. Sada ću proučiti od početka do kraja ovaj ajet. Bismillahirrahmanirrahim. Eta emrullahi fela testa'jiluh. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sadaqallahul azim. Za danas toliko. Ovaj ajet prepišite u svoje sveske što više puta, a bilo bi minimalno jedan put dnevno. Dolaze nam bajramski dani, Kurban Bajram. Svima vam želim da ga lijepo sa svojim porodicama provedete, da Allah primi naše kurbane i da Allah primi sva naša dobra djela, a oprosti nam naše grijehe. Amin. Do sljedećeg ponedjeljka. Selamun alaikum.